Struja u Srbiji poskupila je za 2%, shodno odluci donetoj pre mesec dana. Naime, Elektroprivreda Srbije je nakon analize sa ekspertskim timom Svetske banke u skladu sa planom finansijske konsolidacije uputila zahtev za povećanje cene električne energije u iznosu od 2%, saopštilo je krajem avgusta Ministarstvo energetike. Proizvodnja suncokreta ove godine je manja za 15% u odnosu na lane, pa stručnjaci procenjuju da bi cena ulja sa dosadašnjih oko 135 dinara, u zavisnosti od proizvođača, mogla da dostigne više od 160 dinara po litru. Iako nisu želeli da se javno izjašnjavaju o poskupljenju ulja, pojedini proizvođači su nam sugerisali da sami izračunamo koliko će ulje da poskupi. Rumunska hidroelektrana obezbediće Srbiji jedan brod ledolomac, dogovorile su se Elektroprivreda Srbije i ova rumunska kompanija. Mi već imamo jedan ledolomac, brod Greben, i veoma smo zadovoljni što smo uspjeli u tome da naredne zime imamo dva ledolomca na Dunavu, rekao je direktor EPS-a Milorad Grčić za Večernje novosti. Prošle zime, zbog zaleđenog Dunava, hidrocentrala kod Kladova usled nepovoljne hidrologije radila je smanjenim kapacitetom, a led na reci razbijali su ledolomci koji su bili iznajmljeni od Mađarske. Na takmičenju ekipa Crvenog krsta Srbije u pružanju prve pomoći i realističkom prikazu povreda stanja i oboljenja, ekipa iz Zaječara, najmlađa u kategoriji petlića, osvojila je prvo mesto i zlatnu medalju. Od 40 ekipa omladine i podmlatka u sveukupnom plasmanu zaječarski omladinci osvojili su 11. mesto, dok je u kategoriji podmlatka ekipa iz Zaječara zauzela 8. poziciju. Svoje umeće poznavanja prve pomoći pokazale su na rudniku ekipe iz 21 grada i opština iz cele Srbije, koje su se plasirale na državno takmičenje nakon pobede na opštinskim, gradskim, pokrajinskim i međuregionalnim takmičenjima. Na repertuaru pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović sutra je dečija predstava "Ko je ovde kriv" u dramatizaciji režiji Žora Ivanova. Cena ulaznice je 100 dinara, a mogu se kupiti na blagajni pozorišta svakog radnog dana od 8 do 16 sati. Na dan izvođenja predstave blagajna će raditi od 8 do 16 sati. Kupovinom ulaznice pomažete rekonstrukciju scene u matičnoj zgradi, kažu u Zaječarskom pozorištu. Početak predstave zakazan za 18 sati. Juče su fudbaleri Timoka igrali kvalitetnu utakmicu sa Sinđelićem. Utakmica je završena rezultatom 1-1, a treba napomenuti da je Timok, koji je posljednji na tabeli, igrao sa Sinđelićem, koji je ubedljivo prvi na tabeli Srpske lige Istok. Timok su pojačali kadeti, koji su zajedničkim snagama odigrali dobru i kvalitetnu utakmicu i borili se do samog kraja. Iako je posljednji na tabeli, posle ove utakmice navijači mogu da se nadaju boljim rezultatima fudbalskog kluba i opstanku u Srpskoj ligi. Do kraja dana u Zaječaru pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 20 stepeni.